Poštovani gledalci, uskoro ćemo u našem studiju razgovarati sa profesorom doktorom Senadinom Lavićem, no prije toga jedan drugi profesor sa našom kolegicom Naidom Karić, profesor Prirodno-matematskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu, govori o alergijama našim nasušnim. Naida, još jednom, dobar dan, izvoli. Dobar dan, baš kao što si rekla, pričamo o polenu. Naime, zbog pandemije koronavirusa obustavljen je monitoring polena u kantonu Sarajevo. Međutim, u proteklom periodu, kao što smo i rekli, iako nije rađeno, on je započet i provode ga zajedno kanton Sarajevo i Prirodno-matematički fakultet Univerziteta u Sarajevu. O svemu tome ćemo svakako više sa docent doktorom Erminom Mašićem. Dobar vam dan. Dobar dan. Šta ovaj monitoring zapravo znači za građane, pogotovo za one koji imaju problema sa alergijom? Prvo na početku da kažem da ispred Centra za ekologiju i prirodne resurse monitoring polena se vrši posljednjih 10 godina. Međutim, zbog pandemije izazvane koronavirusom u prva dva mjeseca nismo vršili monitoring. Postavili smo aparate, međutim analize nisu rađene i tek smo počeli sa aktivnim radom u mjesecu maju i evo nastavljamo do 11. mjeseca vjerovatno. Monitoring polena za građane kantona Sarajevo predstavlja jedan servis, odnosno servisnu informaciju, jer na taj način oni mogu da planiraju svoje kretanje jednostavnim uvidom u izvještaje koji se pripremaju ispred Centra za ekologiju i prirodne resurse, mogu da vide koncentraciju polena za prethodnu sedmicu, ali također i da vide prognozu za narednu sedmicu. Kakva je trenutno koncentracija polena u zraku, s obzirom na to da znamo da je mjesec jun karakterističan po alergijama? Kada je u pitanju prvo mjesec maj uvidom u izvještaje od prošle godine i uvidom u preparate koje smo pripremili, znatno je manja koncentracija polena drvenastih biljaka, vjerovatno zbog kišne sezone i nešto hladnije temperature vazduha. A u mjesecu junu očekujemo svakako nešto povećanu koncentraciju polena lipe i povećanu koncentraciju polena trava. Koja je preporuka građanima koji pate od ovih alergena? Šta bi trebali u tom slučaju da rade, odnosno šta bi trebali izbjegavati kako bi što manje bili ugroženi? Preporuka građanima jeste prije svega da prate redovno izvještaje koji su pripremljeni ispred Centra za ekologiju i prirodne resurse, jer je tu sadržan dovoljan broj informacija i preporuka, a u ovom slučaju savjetujemo svim osjetljivim grupama građana da izbjegavaju prije svega parkovske površine, budući da je sad trenutno aktuelan polen drvenastih biljaka, a naravno svoje vrijeme mogu provoditi na obližnjim planinama. Posebno građanima koji su osjetljivi na polen trava preporučujemo da izbjegavaju zapuštene travnate površine, a da više vremena provode u šumskim ekosistemima i naravno maska može dosta pomoći u sprečavanju polenskih alergija. Hvala vam što ste govorili za otvoreni program. Hvala vama. Bio je to docent doktor Ermin Mašić. Govorili smo o polenu, a svakako sve ove statističke podatke možete pronaći na web stranici Resornog ministarstva i primata. Za ovo javljanje toliko, studio. Naida, hvala lijepo. Lijep pozdrav ponovo i tebi i uvaženom profesoru. A mi se vraćamo u studio i dobrodošli.